Dan policije u Federaciji Bosne i Hercegovine obilježen je svečanom akademijom i polaganjem cvijeća poginulim pripadnicima Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Uručeni su satovi sa posvetom kao priznanje za lični angažman i uspješnu saradnju sa Federalnim ministarstvom unutrašnjih poslova gospodi Štefanu Feleru, Dominiku Paterni i Dubravki Čampari te gospođi Dijani Kajmaković. Generalno, Federalno ministarstvo unutrašnjih poslova danas jeste stabilan državni organ, ustrojen na način da može odgovoriti obavezama i zadacima koji su mu Ustavom i zakonom dati u nadležnost, a istovremeno nema mjesta sumnji da je još puno posla pred nama, kao što nije upitna ni naša opredeljenost da ga uradimo na najbolji mogući način.